Za rezoluciju kojom se zabranjuje negiranje genocida u Srebrenici glasali su poslanici opozicije, na čijem je čelu predsjednik Crne Gore Milo Đukanović, Socijaldemokratska partija, Socijaldemokrate, Bošnjačka i Albanske nacionalne stranke, kao i poslanici vladajućeg građanskog pokreta URA i Demokratske Crne Gore. Protiv je bilo 19 poslanika, a uzdržano 7. Ti poslanici su dio koalicije koju predvodi vladajući Demokratski front. Iz Republike Srpske oštre reakcije i osude. Srpski član i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik tvrdi da je ovo bila nepotrebna priča, te da odluku o rezoluciji doživljava kao neprijateljski čin. Ta većina s tom dokumentom ništa nije dokazala i pokazala kod Srebrenice, ali je dokazala da je u kontinuitetu protiv Srba i antisrpska i da je to, ja doživljavam kao apsolutni neprijateljski čin takve većine i znaću da se odnosim prema njima i prema njihovom stavu o tome i prema toj Crnoj Gori koju ta većina čini. I u svakom slučaju, dakle, ako parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine nije donijela nikakav sličan dokument, onda se postavlja pitanje zašto to čini Crna Gora i da li to nije akt miješanja unutrašnje stvari. Nakon izglasavanja, najveća koalicija u vlasti Demokratski front najavila je bojkot parlamenta i zatražila od vladajuće većine novi dogovor o vladi, čime je produbljena politička kriza u Crnoj Gori koja je do ove sjednice bila u režimu privremenog finansiranja, bez usvojenog budžeta. Krivokapić tvrdi, DF zajedno sa DPS-om i njenim bivšim koalicijnim partnerima najdirektnije dogovara obaranje vlade i Skupštine Crne Gore. Dužan sam da građanima Crne Gore saopštim punu istinu o onome što se događalo i događa iza kulisa napada Demokratskog fronta na vladu Crne Gore, a sve u cilju raspisivanja novih parlamentarnih izbora. Poštovani građani, morate otvoreno biti upoznati sa igrom koja se medijski plasira i koja će se tek medijski aktualizovati u narednim danima, ali budite sigurni da su svi iz vlade i parlamentarne većine koje DF danas optužuje za izdaju spremni da vašu i našu pobjedu na avgustovskim izborima odbrane po cijenu svojih života. Snažnu poruku podrške narodu u Crnoj Gori poslao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Nije naša ni sramota ni krivica. I samo treba da držimo glavu visoko uzdignuto, da radimo što je moguće više, da se borimo još snažnije za svoju zemlju, za svoju Srbiju, za sve naše građane. Da odgovorimo na svaku optužbu, ali da i dalje gradimo mir i čuvamo stabilnost, da nikoga ne vređamo i da nikome ne radimo ono što nama rade, a što se našem narodu nimalo ne dopada. Sasvim očekivano, bošnjački i hrvatski članovi predsjedništva BiH, Šefik Džaferović i Željko Komšić, ocijenili su usvajanje rezolucije o genocidu kao civilizacijski čin. Podsjećamo, rezolucijom Skupština Crne Gore potvrđuje da je u Srebrenici počinjen genocid u julu 1995. godine, u kojem je stradalo više od 8000 civila bošnjačke nacionalnosti.